U meču 16. finala ekipa trenera Amara Osima slavila je sa 2-0, golovima Zebe iz penala u 12. te Rovčanina u 37. minuti. Vodstvo domaćih prethodio je prekršaj Stakića nad Rovčaninom, pa je sudija Živković sa punim pravom pokazao na 11-terac, čiji je siguran realizator bio Zajko Zeba. Željo je kontrolisao igru tokom cijelog meča, susret je odlučen u 37. minuti iz jedine prave akcije za 90 minuta igre. Bešlje je odradio veći dio posla te dodao za Zebu. Ovaj uposlio Čolića koji je odigrao povratnu loptu. Rovčanin u petercu gostiju dobro reagovao i rutinski pogodio mrežu Tripića. Od tada kao da su igrači tima iz Sarajeva jedva čekali da se završi utakmica jer u drugom poluvremenu ništa posebno značajno nije se dešavalo na terenu. Oko 1500 gledalaca Grbavicu je napustilo, ne vidjevši gotovo ništa radi čega se i dolazi na stadione. Bez obzira na sve, željezničari u smjeni finala Kupa Bosne i Hercegovine i sada se može okrenuti pripremama za premijerligaški duel sa Drinom.